Kasnije za 4 meseca izvodi iz matičnih knjiga moći će da se dobiju iz bilo kog grada u Srbiji bez obzira na matično područje onoga ko dokument traži. Za projekat skladištenja matičnih knjiga Novi Sad je od Ministarstva za ljudska i manjinska prava državnu i lokalnu samoupravu dobio 1.600.000 dinara, raspodelom novca dobijenog od igara na sreću. Vojvođanski omladinski centar otvoren je u Sremskoj Kamenici u jednoj od oduzetih vila Darka Šarića. Namenjen je okupljanju, kreativnom delovanju i neformalnom obrazovanju mladih, a njegov rad je u skladu sa nacionalnom strategijom za mlade. Prvi solarni punjač za mobilne telefone postavljen je na Spensu. Osim telefona, sugrađeni će na takozvanom stroberi drvetu moći da napune i muzičke plejere, tablet računare i digitalne fotoaparate. Solarni punjač koji je napravila grupa studenata iz Beograda dostupan je i noću, a ova usluga je potpuno besplatna. Predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić otvorio je 6. međunarodni sajam investicije i dane energetike Invest Expo. Sajam okuplja blizu 50 lokalnih samouprava koje predstavljaju više od 100 investicionih projekata. Očekuje se i dolazak stranih investitora iz Francuske, Slovačke, Italije i Grčke. Biće održano 6 stručnih skupova o obnovljivim izvorima energije, biomasi, energetskoj efikasnosti, prirodnom gasu i geotermalnoj energiji. Zbog radova na saobraćajnici ulici Ive Andrića od bulevara Cara Lazara do ulice Heroja Pinkija, privremena izmena trase linija broj 7, 11A, 11B i 12 produžena je do 27. oktobra. Alternativa za ulicu Ive Andrića je Balzakova, s tim da za sedmicu i dalje važi ranija izmena trase u delu bulevara Evrope. Umesto tom saobraćajnicom autobusi voze ulicom Cara Dušana i Putoškim putem. Osmo po redu Novosadska jesen, koja se tradicionalno održava na prvom spratu Spensa, počela je danas i trajeće do subote. Posetioci će moći da vide 5 izložbi hortikulture, meda i zdravstveno bezbedne hrane, starih i umetničkih zanata, salon energetske efikasnosti i Ja superheroj, koja je namenjena deci školskog uzrasta. U holu vlade Vojvodine otvorena je izložba slika sa likovne kolonije Fruška Gora 2011. Kolonija je održana u avgustu, a u njenom radu je učestvovalo 12 umetnika, povod je bio obeležavanje pola veka od proglašenja Fruške Gore za nacionalni park. Izložba Mirnodopski radovi dizajnera svetskog formata Mirka Ilića biće otvorena danas i trajeće do 14. novembra u Muzeju savremene umetnosti. Mirko Ilić će zainteresovanu publiku voditi kroz izložbu nakon njenog otvaranja u 19 sati. Ilić živi u Njujorku, gde je vlasnik Mirko Ilić Korp, studija za dizajn, 3D i kompjutersku grafiku. Njegovi klijenti su, osim ostalih, Wall Street Journal, Sony Music, Nike i Washington Post. U četvrtom kolu Viner štediše Super Ligi, odbojkaši Vojvodine NSM sastaće se sa ekipom Jedinstva. Utakmica se igra u četvrtak u velikoj sali Spensa od 18 sati. U Novom Sadu sutra mestimično oblačno vreme, ali bez padavina, temperatura do 17 stepeni.